Dobrodošli u COVID specijal Penkaline slušalice. U ovoj seriji podcasta pričamo o raznim aspektima epidemije koronavirusa. Danas pričamo s Matijom Bašićem o važnom dijelu posla svakoga tko se bavi znanošću na fakultetu, o podučavanju. Konkretno, pričamo o promjenama u podučavanju uzrokovanima fizičkim zatvaranjem fakulteta. Matija je docent na matematičkom odsjeku PMF-a. Bavi se topologijom, ali i metodikom nastave matematike. Usto već godinama priprema Hrvatske matematičke olimpijce. Autor je knjige Aha, putovanje u središte problema, koja ulazi u srž načina razmišljanja pri rješavanju problema rekreativne matematike. U idućih pola sata čućete kakve veze imaju hollywoodski filmovi i kvalitetno podučavanje. Što virtualna predavanja donose, a što odnose, i o značenju aha efekta za učenje. Matija, dobrodošao. Ok, hvala vam i dobar dan svima. Ti si meni bio predavač na nekoliko kolegija i pričao sam sa još nekoliko ljudi koji su bili tvoji učenici i svi se slažu u jednom. Tvoje su predavanja uvijek jako dobra i tvoja motivacija da svi učenici ili svi studenti razumiju bit problema vrlo velika. Kako smo i mi sami odrastali i postali predavači, shvatili smo da to nije baš lako postići. Što je tajna zanata? Kojim se principima ti vodiš kada pripremaš predavanje? Pa sad ne znam je li to neka tajna, ali ja sam nekako sam za sebe pokušao isto analizirati jer me više ljudi pitalo da li postoji nekakav trik, da li postoji baš kao što si ti rekao princip kojim se vodim pa da to ispadne nešto bolje. Meni se činilo u tom razmišljanju da je ključna empatija. Ne možda u onom klasičnom smislu, nego zapravo mogućnost da se stavim u cipele studenata, odnosno da se prisjetim da sam ja u istoj toj situaciji bio i što mi je u tom trenutku bilo nejasno, što na čemu se može graditi, a što je ono što treba dodatno pojasniti, što je na neki način ispod tepiha. Dakle, u mojim kolegijima naglasak je obično na jednoj temi u jednom predavanju i matematički sadržaj je možda vrlo specifičan, ali gradi se, odnosno koristi se jako, jako puno drugih dijelova matematike koji se na neki način podrazumijevaju, koji možda tijekom obrazovanja nisu uopće bili eksplicitno zadani. Naprimjer, kako se snalazimo u prostoru kad radimo sa krivuljama i plohama ili kako prebacujemo, na koji način rješavamo nekakve nelinearne sustave ili neke takve stvari, jednostavno se pojavi u analizi kao dio problema. Uh-huh. A nikada se tome ne posveti baš eksplicitno. I sad ja pokušavam zapravo se staviti tako u cipele studenata i napraviti male digresije koje na neki način onda pokrivaju te dijelove. Mislim da to ljudi prepoznaju. Isto tako često govorimo o tipičnim greškama na ispitima ili nekim takvim stvarima. I možda još kao nekakav drugačiji aspekt mi pomaže malo nekakvog kazališnog iskustva. U srednjoj školi sam bio dio dramske grupe, odlazili smo na Ledrano, radili svakakve predstave, pa sam onda i naučio kako je važno za glumca da jednostavno dopre do publike, kaže se u tom žargonu, prebaciti rampu, jel? Na neki način, dakle, da taj glumac mora biti dovoljno autentičan da uključi svoju publiku, da djeluje zaista da je to nešto stvarno. Tako da ja pokušavam ostvariti taj nekakav kontakt sa studentima. Zaista uvijek ono, pratim nečiji pogled, tražim znakove razumijevanja, klimanja, često postavljam pitanja i jednostavno imam osjećaj da mi je stvarno važna povratna informacija, možda zato što sam toliko društven, jel? Možda sam netipičan kao matematičar po tome koliko sam ekstrovertiran i koliko tražim tu komunikaciju. Ne znam odakle to točno dolazi, ali čini mi se da je to nešto što se ljudima sviđa jer im daje taj neki osjećaj uključenosti. Kad si spomenuo empatiju, to zvuči kao osobina, a ne toliko vještina. Kada predaješ svojim studentima iz metodologije, kako im kažeš da trebaju imati empatiju? Što to, na koji način to čovjek može primijeniti? A to ne govorim zapravo, ne, da. Okay. Nisam od toga pretvorio baš neku znanstvenu teoriju, niti napravio neko istraživanje koje bi mi to potvrdilo stvarno. Uh-huh. To je stvarno na razini osjećaja. Ali
nekako skupljam te povratne informacije, imamo svaku godinu ankete i slično, pa onda pokušavam i razgovarati s ljudima u manjim grupama da vidim stvarno što je to, što mi se sviđa i stvarno to je baš na razini osjećaja. Jedino što bi možda dodao je da je zanimljivo i način na koji su svi hollywoodski filmovi rađeni, jel? Ima jedan te isti recept. Uvijek treba na početku stvoriti taj neki antagonizam, znači nekakvu napetost, uvesti problem. Dakle, to mi se čini da je važno i u matematičkim predavanjima. To je nešto što podučavam studente, što se naziva načelo problemnosti, dakle da zaista moramo dobro pokazati problematiku. Dakle, ponekad ako je predavanje savršeno, gledatelj, slušatelj, učenik, student neće možda uopće uhvatiti da tu postoji nešto vrlo suptilno i teško dok ne počne sam se s time baviti. Dakle, kroz jedno površno gledanje sve može djelovati vrlo jednostavno, prejednostavno zapravo, pa mislim da je uloga nastavnika i da ukaže na to gdje je tu problematika. Znači, što je to što je zapravo teško, zašto nam trenutne metode nisu dovoljno dobre, pa nam treba neka jača teorija i na taj način se motivira nekako razvoj novog znanja. Super. Spomenuo si da često tražiš povratnu informaciju od studenata. Kako to funkcionira sada? Znači, opiši nam situaciju, fakultet je fizički zatvoren, kako izgledaju predavanja? Na različitim kolegijima je različito. Dakle, spomenuo si već da predajem metodiku, dakle, to je više društvena disciplina nego što je prirodna znanost, pa je tu i pristup malo drugačiji. Dakle, tu stvarno koristimo jako, jako različite oblike rada. Dakle, pokušavam čak i simulirati radionice u manjim grupama pomoću Zooma, to ćemo ovaj tjedan napraviti baš u zajedničkom Zoomu ćemo razgovarati kroz prezentaciju onoga što su grupe pojedinačno napravile. Zadaju se zadaće koje mogu biti i esejskog tipa, pa onda kad vidim kroz te eseje zapravo neke miskoncepcije studentske, onda to diskutiramo u sljedećim predavanjima, snimam videa. A za matematičke kolegije tu ja mislim da je puno standardnije. Dakle, nema tu baš velikog izbora nešto napraviti jako inovativno. Mislim da je ključna stvar da zaista student prođe kroz tu materiju. Dakle, jedino što mu se može olakšati je malo prezentirati određeni način razmišljanja. Ja sad ove godine opet držim integrale više varijabli, što znači više varijabli znači da u više dimenzija zapravo integriramo nekakve objekte. To znači da je jako potrebno dobro vizualizirati te objekte. I zbog toga baš radim video predavanja u kojima crtam. I to mi se čini jako, jako bitno za taj kolegi. Mislim da je to jako uspješno, zato što te slike moraju nastati korak po korak. Dakle, ja govorim što radim i na taj način ilustriram što se zapravo tu događa, odnosno prenosim određeni način razmišljanja kako razvijati taj geometrijski zor, kako to vizualizirati, crtati. I to mi se čini jako uspješno baš za taj kolegi. Na drugim kolegima mislim da puno toga nije vizualno i onda ne možeš ništa baš drugačije napraviti nego jedno klasično zapravo dijeljenje materijala, vježbanje zadataka i onda puno pitanja. Dakle, jednostavno treba uzeti u obzir samo da su studenti na različitim nivoima i da oni moraju imati nekakvu mogućnost individualno se javiti, dakle, najčešće je to mailom ili kroz nekakve forume gdje onda možda međusobno komuniciraju, ali u principu dosta je zahtjevno ovako. Da. Što se konkretno gubi na taj način? Da li se studenti ponašaju drugačije kad su s tobom u prostoriji u odnosu na to kad ste svi skupa na Zoomu ili kad prate predavanje pa se moraju mailom javiti? Da, mislim da je velika razlika. Dakle, pitao si me da li dobivam povratne informacije i za ove svoje video materijale sam stavio anketu da mi komentiraju jednostavno kako im se to sviđa, pa su neki rekli da im je teško čitati, da im je puno lakše pratiti video materijale. To je jedna oznaka ove današnje generacije, dakle to je nešto što treba uzeti u obzir. Druga stvar koju su rekli je da im je to čak možda korisnije nego živa predavanja, zato što mogu zaustaviti, mogu premotati, mogu više puta pogledati neki primjer. Dakle, koliko god se ja trudio tijekom nastave pitati da li ima pitanja i reći da sam spreman ponoviti i slično, uvijek je taj neki strah. Dakle, ljudi se puno osjećaju ugodnije kad svojim tempom stvarno to mogu pratiti.
Ali s druge strane, zaista fali ta neverbalna komunikacija. Dakle, čini mi se, pogotovo u razgovoru sa nastavnicima koji rade u školi, da je puno, puno teže. Dakle, povratnu informaciju daješ svakom studentu posebno, ne daješ ju pred razredom. Mislim da je to u online okruženju puno neugodnije na neki način. Nekoga istaknuti i onda govoriti o njegovim greškama i slično, puno jače se osjeti taj naglasak nego kad je to u razredu. Dakle, čini mi se da ta neverbalna komunikacija, jedan blagi osmijeh ili samo se malo namrštiš, jako dobro prenosi određenu poruku koja se dugo pamti. Dakle, čini mi se da bez tog kontakta ćemo puno teže zapravo ostvarivati iste efekte u podučavanju. Ali jednostavno to pokušavamo trenutno nadoknaditi i nadamo se da ćemo što prije doći u učionice. Tako da vidim da zapravo se studenti jako bore s motivacijom. To je još jedna povratna informacija. Dakle, stvarno im taj kontakt Zoom, video predavanja, bilo kakav oblik da čuju naš glas ili nešto tako, kaže da im puno znači za motivaciju, da nisu sami svaki dan sa istim materijalom, da im to nije monotono. Dakle, jednostavno kontaktna nastava ima puno veću dinamiku. Tu su osim toga i jednostavno taj osjećaj zajedništva, odmori, dakle dijeljenje materijala, sve to što čini baš tu jednu zajednicu koja uči, koja diskutira, sve to jednostavno ne može se ostvariti na istoj razini. Da. A s druge strane, znači, očito postoje stvari koje virtualna nastava ne može kopirati, ali postoje s druge strane nešto što si sada uočio i što jednom kada završi fizičko distanciranje, iz virtualne nastave ćeš probati prenijeti u standardnu, tradicionalnu nastavu. Pa da, ja mislim da ovi video materijali koje smo snimili je nešto što definitivno treba i u redovnim okolnostima. Dakle, baš to što sam rekao, da studenti mogu zaustaviti video, ponovno ga pogledati svojim tempom, se vratiti na neke stvari. Dakle, ako im je bilo kojeg razloga koncentracija popustila, fokus odlutao na par sekundi, jako je teško nastaviti pratiti čitav taj primjer. Tako da taj video materijal, kao što i skripte knjige i ostali materijali, su jako, jako korisni i to mislim da je dobro da postoji. I ovo nam je bila prilika sada to napravimo, zato što u redovnim okolnostima jednostavno potroši se vrijeme i za pripremu i za samo fizičko održavanje nastave i onda povrh toga nećemo odvojiti još dodatno vrijeme za izradu tih video materijala, nego jednostavno razmišljaš, dobro, studenti koji su bili, većina je bila na predavanju, već su to čuli i dobili su sav taj materijal, neću sad još jednom snimati da bi oni sad to mogli gledati, ali zaista je korisno. A s druge strane, možda su oni bili zato što znaju da nema video materijala, pa je to nastane petlja od toga iz koje treba. Mislim da će biti tu zanimljivih istraživanja. Dakle, i Zaklada za znanost je sad u ovom zadnjem natječaju koji je usmjeren u potpunosti na istraživanje pandemije i posljedica pandemije, zapravo baš je jako veliki fokus na tome kako će se sve stvari odvijati nakon što se vratimo, recimo to tako, u normalu. Jer mislim da će to biti još dugo, dugo vremena dok stvarno se ne vratimo na isto kako je bilo prije. Možda nikad neće biti više isto. Mislim da će biti jako puno zanimljivih istraživanja koja baš uspoređuju to. Koje su nove stvari došle kroz ovu online nastavu i šta od toga možemo uklopiti u svakodnevnu nastavu. Super, onda ćemo se još jednom čuti za jednu godinu, dvije. Nadam se. Uz fakultetska predavanja ti si i selektor Hrvatske olimpijske matematičke ekipe. Reci nam za početak nešto o toj ekipi, o čemu se tu radi za ljudi koji nisu upoznati sa matematičkim natjecanjima i kako organiziraš izbor i pripreme u uvjetima izolacije. Pa ja sam, mislim, kad kažemo selektor, onda ja pri Hrvatskom matematičkom društvu zapravo imam ulogu koordinatora ekipa. Znači, vodim na neki način sustav, brinem se za izbor ekipa, za pripreme i njihov odlazak na same olimpijade, ali pritom na različite olimpijade ih vode različiti ljudi. Ja sam jako sretan što zapravo mi imamo dosta široki tim od jedno 15-ak ljudi koji aktivno rade i na zadacima i na brizi o ekipama.
Evo, zadnje što smo imali, prvi put smo sudjelovali na Europskoj olimpijadi za djevojke. Uh-huh. Dakle, to je natjecanje koje sad već postoji otprilike 10 godina. Cilj mu je na neki način adresirati to što je jako malo djevojka u samom vrhu u matematici, uh-huh, na natjecanjima u srednjoj školi. Dakle, u određenoj dobi djevojke se ne žele toliko natjecati, nisu dovoljno motivirane. Ne znamo točno koji su razlozi, ali vidimo da ima jako puno žena u matematici. Naprimjer, na našem studiju je više studentica nego studenata. Uh-huh. Pa smo razmišljali zapravo, dakle, koji su tu mogući problemi ili zbog čega je situacija takva. I u osnovnom, kad smo vidjeli da 35 drugih europskih zemalja sudjeluju na takvom natjecanju već godinama, onda smo odlučili da je vrijeme i da se hrvatske djevojke tome priključe. One su bile odlične, natjecanje je održano online. To je prvi put da je jedno tako veliko natjecanje održano na daljinu i prošlo je zaista u dobrim uvjetima. Jako Nizozemci su to organizirali jako dobro, sa vrlo detaljnim uputama, bili smo jako zadovoljni. Ponosni smo na jednu srebrnu, jednu brončanu medalju, jednu pohvalu. Zaista ono, negdje na polovici liste, oko 17. od 35 mjesta u poretku država. Tako da za prvi nastup je to baš odlično. Inače, sudjelujemo svake godine otprilike na 5 natjecanja. Dakle, najpoznatije je Međunarodna matematička olimpijada. Ona se organizira tamo od 59. godine. Tu nastupa 6 učenika, a sad već 12 godina sudjelujemo na Srednjoeuropskoj matematičkoj olimpijadi, na kojoj je 10 zemalja sudionica. I tu ide B ekipa, dakle nekako sljedećih 6 učenika na listi. I primijetili smo, čim smo se priključili tom natjecanju, da su rezultati na ovoj velikoj olimpijadi bolji zato što radimo sa širim krugom natjecatelja, jel? Nekako šira baza osigurava i da vrh bude kvalitetniji. Tako da smo proširili onda zadnjih godina i natjecanja za juniore, pa zadnje 3 godine imamo Hrvatsku juniorsku matematičku olimpijadu, idemo na juniorsku Balkanijadu, to je za 7. i 8. razred. A ono, jedne godine smo bili čak 15. na svijetu, to je bilo 2015. Onda smo na taj način stekli pravo sudjelovanja na nečemu što se zove Romanian Master of Mathematics, što je zapravo natjecanje za 20 najboljih država svijeta, što je iznimno, iznimno teško natjecanje koje dolazi u veljači, u doba kad ima jako puno razno raznih obaveza, pa sve razmišljamo hoćemo li nastaviti tu sudjelovati ili ne. Ove godine nismo bili, naravno, zbog svih tih okolnosti, ali dakle, velik je broj tih natjecanja na koja sad već idemo i baš je zapravo postalo jako izazovno to organizirati, jer sve to organiziramo praktički na volonterskoj osnovi. Svi uz svoj posao, uz redovne znanstvene i nastavne obaveze, baš se divim svojim suradnicima što su ustrajni i što vjeruju te mlade ljude i što se zalažu za njih. Super, bravo za to. Promjene neke vezano za fizičko distanciranje, radite li sad preko Zooma sa srednjoškolcima ili šaljete zadatke, kako radite? Pa zapravo je nekako pravilo da preko godine, dakle tijekom školske godine, učenici rade sa svojim mentorima u školama, u centrima izvrsnosti, kroz udrugu Mladi nadareni matematičari i slično. Dakle, mi kao povjerenstvo onda se pokušavamo održati malo, zapravo ne distancirano, ali neutralno. Organizirali smo u 12. mjesecu nešto što smo zvali adventska radionica. Tu je bilo dosta učenika, ali onda smo u ovom periodu kada intenzivno traju natjecanja, zaista mi fokusirani na izradu testova, reviziju, ispravljanje i slično. Učenici rade sa mentorima. I sada je već u ovoj fazi trebala biti Hrvatska matematička olimpijada koja služi da se izaberu ekipe. Uh-huh. Ona slijedi nakon državnog natjecanja koje nam je nažalost ove godine otkazano. Uh-huh. Tužili smo zbog toga, ali svejedno Hrvatsku matematičku olimpijadu ćemo organizirati zato što će i olimpijada biti organizirana. Dakle, umjesto u srpnju, sada znamo da će biti u rujnu i ako se neće moći putovati u Sankt Petersburg gdje bi trebala biti održana, onda će biti online. Tako da mi ekipu i ove godine trebamo, a s obzirom da državno natjecanje nije održano, onda smo odlučili puno veći broj, dvostruko više učenika pozvati na tu Hrvatsku matematičku olimpijadu, isto tako i na juniorsku.
Evo, sad smo upravo u fazi pregovora kako ćemo to izvesti. Dakle, pomaknuli smo sve vremenski za kraj svibnja, odnosno lipanj i srpanj. I nadamo se da ćemo ovaj masovni prvi krug provesti u suradnji sa županijama, dakle lokalno, na daljinu, ne na daljinu u smislu da bi učenici rješavali od kuće, nego jednostavno da će se regionalno organizirati u malim grupama pa da sve mjere epidemiološke budu zadovoljene. Ali vrlo je zahtjevno zapravo s obzirom da je nekako neizvjesno kako će se stvari odvijati i nadamo se da će dobro proći. Upravo si završio, ili nedavno si završio i svoju novu knjigu, ili svoju prvu knjigu. Istina, dakle, prva ili ne, to je jedan projekt koji jako, jako dugo traje, u koje je više ljudi trebalo biti uključeno. Ali jednostavno zbog svih ovih obaveza koje sam spominjao tijekom ovog razgovora isto nekako nismo mogli dati prioritet nečemu što treba baš fino suptilno urediti. Uh-huh. I plan je bio dakle da se napravi jedna veća knjiga koja bi pokrivala 4 osnovna područja. Uh-huh. Ali na kraju sam to smanjio na područje koje mi se čini da je najvažnije zapravo što prije diskutirati, to je kombinatorika. Za slušatelji koji nisu matematičari, što je kombinatorika? Daj neki primjer. Da, dakle, zapravo to su zadaci u kojima nije potrebno nikakvo predznanje, a koji baš vrve zapravo logikom i matematičkim razmišljanjem. Dakle, odlični su za bilo koji uzrast, to su igre na različite načine, dakle, ne mora biti samo šah, može biti i nekakav problem vezan uz šahovsku ploču, načine kako bi ju popločali, načine kako možemo rasporediti neke figure ili nešto tako, ali da nema veze sa šahovskim pravilima. Uh-huh. Igre sa žetonima, nekakvi odnosi između ljudi, dakle, uvijek u nekakvom kontekstu koji je dosta primamljiv i svakodnevan. I ideje su zaista vrlo, vrlo osnovne, dakle, pogledati neki najveći ili najmanji element, koristiti zakon da ako imamo, ne znam, 5 zečeva, 4 kutije, u jednoj kutiji će biti barem 2 zeca i slične stvari. Dakle, to su baš neki vrlo osnovni zdravorazumski principi, ali koji jesu matematički. Uh-huh. I nadam se da će ta knjiga pomoći stvarno ljudima da vide kako se matematički razmišlja. Zato što nisam htio pisati klasičnu zbirku sa zadacima i rješenjima. Dakle, ta rješenja bi obično bila kratka i djelovala bi kao da su pala s neba. Ja sam želio baš prikazati taj način razmišljanja. Dakle, rješenje koje stane u par redova bih napisao na par stranica, opisujući zaista sve moguće načine na koje čovjek koji rješava započne razmišljanje, na koji način istražuje, dakle, na koji način se simulira stvarno taj nekakav istraživački pristup problemu i koje su to neke metode koje nam, ili strategije koje nam pomažu, koje možemo primjenjivati inače u svakodnevnom svijetu. Razmišljamo unazad, pa nema pojma. Odlazim na konferenciju, pa onda pogledam prvo koji je datum održavanja, kad bih trebao stići, pa prema tome idem kupovati avionsku kartu i tako vraćam se unazad, donosim odluke. Dakle, čini mi se da puno postoji poveznica sa nečime što je svakoj osobi važno za nekakav osobni razvoj i način razmišljanja. Sad, koliko sam u tome uspio, vidjet ćemo s vremenom, ali baš sam jako uzbuđen da to, evo, kroz mjesec dana, nadam se, prođe recenziju i grafičko oblikovanje i ugleda onda svjetlo dana. Super, mislim da je pristup jako dobar, jer to je istina. Samo rješenje nije prava vrijednost. Prava vrijednost je taj način razmišljanja, tipične greške, tipični pokušaj i tako. Naslov knjige je Aha. Da, dakle, to je referenca na Aha efekt. Uh-huh. Nešto što je u psihologiji dosta istraživano, možda malo šire nego u matematici. Dakle, neka istraživanja pokazuju da zaista nam dulje ostaje određeno znanje ako ga steknemo kroz taj nekakav aha efekt. Dakle, ono obično se spominje Arhimed i njegovo uzvikivanje Eureka kad je otkrio kako izmjeriti masu, odnosno volumen krune. Dakle, problem je bio za određenog kralja odrediti da li je kruna zaista ima određeni udio zlata u sebi, što znači da je važno bilo procijeniti gustoću tog tijela, dakle da bi se ustanovilo od kojeg je materijala. I budući da je kruna vrlo nepravilnog oblika, onda je jako teško odrediti njen volumen. Uh-huh. I Arhimed je zapravo uranjen u kadi, jel, kupao se i kad bi
kad se uronio u kadu, onda je shvatio da je zapravo volumen istisnute tekućine jednak tom uronjenom volumenu. Pa je tako otkrio to i onda priča ide da je vikao okolo gol trčeći eureka, eureka, našao sam. Dakle, problem je situacija u kojoj mi znamo što želimo postići. Znamo koji je cilj, ali ne znamo kako doći do njega. I na neki način jedan od najvažnijih osoba u rješavanju problema, Georg Polja, kaže da je to kao tapkanje u mraku. Dakle, u mračnoj smo prostori, tražimo prekidač za svjetlo i sad dugo, dugo tapkamo, dugo istražujemo sve dok ne kliknemo taj prekidač i onda odjednom zapravo kad se upali svjetlo sve nam je jasno. To je taj trenutak aha, koji je jako teško opisati. Dolazi nenadano i zaista ako nam se dogodi da samostalno istražujemo, da nam se dogodi zapravo prvo frustracija zbog toga što ne znamo kako, a onda osjećaj tog dubokog razumijevanja da je sve to zaista povezano, onda će nam to iskustvo jednostavno dugotrajno urezati to znanje. Dakle, ta istraživanja koja spominjem u principu pokazuju koliko se ljudi lako prisjećaju nakon nekog vremena što je bilo zapravo rješenje. Dakle, ako se to dogodilo kroz aha, kroz određeni osjećaj uzbuđenja ili nečeg takvog, onda je ta retencija puno bolja, odnosno lakše se prisjećamo, dugotrajnije je to znanje. Jednostavno, to je nekakva osnova za aktivno uključivanje učenika u podučavanje. Super, veselim se knjizi. I za kraj jedno bonus pitanje. Imaš li, osim svoje knjige, imaš li neku knjigu za preporučiti slušateljima? Generalno, znanost, podučavanje, beletristika, što god. Pa ne znam, evo, prošlo ljeto je me jedna knjiga jako iznenadila. To je knjiga Marka Mansona, Everything is Fact. Dakle, prije svega on je imao jednu drugu knjigu, The Subtle Art of Not Giving a Fuck, koja me baš odbijala. Znači, to su bestselleri koji se vide na svakom aerodromu. Da, i mene to takve nekakve masovne pojave često odbijaju. Obično mislim da su nekako... To je taj potreba da se fak stavi na naslov, jel? On djeluje kao baš nekakav jeftini trik za privlačenje pažnje. I to me baš jako odbijalo, onda mi je slučajno pala pod ruke, počeo sam tako eto, čisto malo stranicu po stranicu čitati i nisam mogao prestati. Dakle, ta druga knjiga, Everything is Fak, nije toliko self-help, znači nema savjete kako živjeti, nego jednostavno analizira kako ljudi razmišljaju, odnosno kako se grupiraju oko određenih vrijednosti u zajednice, na koji način zapravo možemo biti bolji ljudi ili čemu se možemo nadati. Tako da gradi na mnogim idejama koje su utemeljene u filozofiji ili istraživanju, pa recimo slijedi Nobelovca Kahnemana koji je napisao Thinking Fast and Thinking Slow. Dakle, tu je taj razgovor o emocijama i raciju, o tome da je velika zabluda da se možemo samo disciplinirati, da je vrlo važno zapravo biti nekako svjestan svojih emocija, jer su one koje nas vode, koje na neki način odlučuju, a racio je samo taj koji nas može malo usmjeravati, pa onda do toga što će biti u budućnosti, jel, sa razvojem umjetne inteligencije, što god to značilo zapravo, koja bi mogla biti nova faza, čemu se možemo nadati. Meni se jako sviđa zapravo to da se kritizira taj nekakav konzumerizam, odnosno možda populizam. Dakle, ja jako ne volim novinske natpise koji su clickbait i slično, i nadam se zapravo da baš zato što smo vođeni emocijama, u budućnosti će sve biti u funkciji da nam se pomogne u tome, ne da se eksploatiraju naše emocije. Dakle, da zapravo, jel, na neki način reklame i sve ostalo što imamo ide baš na nekako u našu korist. Malo više nego što je to danas. Jel? Kužim. A to bi bila knjiga koju preporučam, da. Hvala na preporuci i hvala na gostovanju u podcastu. Hvala ti puno što si me zvao. Baš mi je drago.